ako moramo da stradamo, da to bude na putu pravde Tvoje i istine Tvoje, ne dopusti da bude zbog nepravde naše ili mržnjima prema kome, recimo se i usredno, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti, ljute, Gospode, se pomolimo, Gospode, pomiluj, zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože, blagodati Tvojom, Gospode, pomiluj, pomenući presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu mladečicu našu Bogorodicu i prisno djevu Mariju sa svima svetima, sami sebi jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Pravila Gospodi, yeah.
Oca nebeskoga, svetoga blaženoga Isuse Hriste, došavši na zapad sunca, videvši svetlo svečeri, pevamo Oca, Sina i Svetoga Duha Boga. Dostojan si u sva vremena da pevom budeš glasima svetim Sine Boži, koji živo daješ, zato te svet slavi. Pazimo! Senine blagoslovite, Gospode Sirafi, Gospodni, stojaši po hrame Gospodnji, u dvori domu Boga našeg. Blagoslovite, Gospoda Sirafi, Gospodni. Senine blagoslovite, Gospoda Sirafi, Gospodni. Udostojnost Gospoda se ove večer sačuvamo bez greha. Blagoslovljen si Gospode Bože Otaca naših, hvaljen i proslavljen na ime Tvoje vekove. Amin. Neka bude Gospode milostojan na nama kao što se uzdasmo u Tebe. Blagoslovljen si Gospode nauči na zapovestima Tvoje. Blagoslovljen si vladiku razumi na zapovestima Tvoje. Blagoslovljen si sveti prosvetli na zapovestima Tvoje. Gospode milosti to da doveka dela ruku Tvojih ne prezi. Tebi priliči hvala, Tebi priliči pesma, Tebi slava priliči. Oci, Sinu i Svetome, Duhu sada uvijek i uvekove vekova. Amin. Dopunimo večernju molitvu svoju, Gospodo. Gospodi, pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Sve večer savršeno, sveto, mirno i besprečno od Gospoda molimo. Podaj, Gospodi. Anđela mira, vernog vođu, čuvara, muži, tijela naših, Gospoda, molimo. Podaj, Gospode. Opuštaj odpuštene grehove sebešenja naših, od Gospoda, molimo. Podaj, Gospode. Dobri korisno dušama našim i mir svetu, od Gospoda, molimo. Podaj, Gospode. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo, od Gospoda, molimo. Podaj, Gospode. Kraj života našeg da bude hrišćanski, bez bola, nepostigan, miran i da dobla rogova damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. Podaj, Gospode. Pomenući presvetu, prečistu, preblagosloven, slavu vladičicu našu Boga Rodicu i prisnu djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sam život svoj, Hristu Bogu, predajmo. Amen, Gospode. Slavo Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sad i uvijek i u vekove vekova. Amin.
Svete Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše, vladiko, oprosti bezakonja naša, sveti, posveti cijeli nemoći naše, imena Tvoga radi, Gospode, pomili, Gospode, pomili, Gospode, pomili, slavu Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sad i uvijek i u veku i veku, amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu, hleb naš nasušni daj nam danas, i oprosti nam dugove naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Netlenija od tebe, Boga našego, i muše Bog preko svojom učitelje izložiša, sokrušiša i demonom nemožnija, ne zosti tijek molitvani, spasi duši našja. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i nije i prisno i go vijek i vijeko. Sveti pravedni Bog Otaca Joakima i Jana i svih svetih,
da nas pomiluj i spase kao blagi čovjeko ljudi. Amin. Molitvama svetih otaca naših Gospode Isuse Hriste, Bože naš pomiluj nas. Amin. Zdravo, smo se. Zdravo, večer, nastupno, prećemo sad u školsku salu, da čujemo predavanje.